Piše u strateškom planu za razvoj Podgorice. Vrijednost investicije je 9 miliona. Šta mislite? Glupost. Kratko i jasno, glupost. Mislim, a dao bi i drugi komentar, ali prvo 9 miliona, neće sprast 9, nego bar 15, kao i sve naše aktivnosti kad krenu. Drugo, ovo upropastiti sa jednim tunelom, s kojom korišću za građane, a velika šteta za Goricu. Mislim da ja sam od starta bio protiv toga i rekao sam da nikad to neću podržati i da ću zahtijevati u konačnom referendumu. Prvo, bilo je 6,5 miliona u prvom planu, evo vidim da je poraslo na 9, pa porašće to još dok se na kraju ne završi. Drugo, radili smo saobraćajnu studiju. Saobraćajna studija, s obzirom da se razmišlja da to bude i za vozače i za pješake. Zamislite vi pješaka koji će rađe prođe kroz tunel, čiji će put morati da traje 15 do 20 minuta najmanje, umjesto da pređe preko Gorice, da napravimo jednu normalnu stazu, finu preko Gorice i taj put će da traje 25 minuta, možda do pola sata, ali će zato da šeta Goricom na svježem vazduhu, a ne da prolazi kroz poprilično, bez sumnje, zagađen tunel. Drugo, mi ne vidimo gdje će poslije taj saobraćaj da se kreće, jer je ulica Slobode, koja je bila normalni produžetak eventualno tog tunela, davno prestala da bude glavna saobraćajnica i pretvorena praktično sa dvije trake u jednu, da bi moglo da bude što više pješaka i da bi što više se koristili u smislu pješačenja. Čak jedno vrijeme bilo zamišljeno da postane prava pješačka zona. Prema tome, taj saobraćaj kad izađe iz tunela, gdje će da se rasporedi? Umjesto da napravimo malo jače saobraćajnice sa jedne i druge strane Gorice i da jednostavno saobraćaj raširimo ili na jednu ili na drugu stranu, mi, što će daleko jeftinije da košta i daleko kvalitetniji da popravi saobraćaj, mi pravimo glupost. Očigledno da je to nečija ideja. Opet komentarišem, apsolutna glupost. Nikad to neće dobiti podršku mene, ni moje partije, a nadam se ni svih građana. Mi smo insistirali da se o tome, ako se bude stvarno odlučivalo, izjasni referendum. Da, pazite, sa zagoričke strane ili sa zapadne strane Gorice vi stižete od pozorišta recimo do MUP-a za nekih 4 minuta. Ako koristimo ovaj izlaz iz Podgorice ili čak ulicu Nikole Tesle, vi ste za nekih 7-8 minuta. Znači, pa je li vrijedno 3 minuta, 583 metre tunel, ajde, recimo da je to 3 minuta. Pa je li vrijedno davati 9 miliona i bušiti jedinu centralnu park šumu u gradu za taj minut? Manipuliše se s tim da je to svojevremeno bio jedan od glavnih ideja za glavni saobraćajnicu u gradu. Ali tada, kažem vam, tada je zamišljeno bilo da to bude nastavak ulice Slobode, ulice Kralja Nikole i da to bude jedna okosnica, jedan kostur, glavna saobraćajnica koja će biti sa po dvije trake u jednom i u drugom pravcu. I da se veže za most na izlazu iz grada. Međutim, grad je potpuno drugčije reorganizovao saobraćaj u međuvremenu i apsolutno je smiješno sada insistirati na nečemu što više apsolutnog smisla nema. Bolje je, kažem vam ponovo, pojačati zaobilaznice kružne, ulicu Vaka Đurovića koji je u jednom pravcu, umjesto se tu naprave dvosmjerne, pojačali smo Vezirov most, imamo još jedan most na Morači, znači umjesto da sa jedne i druge strane, a da očuvamo ovo jezgro, jedno zelenilo i nešto što nam je ostavili iza nas. Znate kako kažu ljudi koji su, ajde, žargonski rečeno, navučeni na Goricu, koji su svaki dan ovdje, zeleno srce grada? Mislim da će građani sa pojačanim tempom življenja, sa razvojem Podgorice sve više i više shvatiti koliko im treba Gorica, Ljubović, Malo Brdo i još neka sredstva oaze zelenila koje treba razvijati što više, koji svaki veliki grad u svijetu ima. I umjesto da to čuvamo, pokušava se ponao zbog, upravo što ste rekli, bez ikakvog razloga, zbog 3 minuta više ili manje. Mislim da je to interes očigledno nekih pojedinaca, ne bi sad dalje elaborirao, ali očigledno morat će to debelo da se, ako ima pameti, morat će debelo da se objasni, a ja mislim da to ne objašnjivo. Hvala.